آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، zaista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Donosimo salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda alaihi salatu wa salam, njegovu porodicu, časne ashabe i sve one koji slijedi na putu istine do sudnjega dana. Kao što ste čuli u najavi, večeras ćemo započeti jedan kraći serijal kojeg sam ja naslovio Namaz, radost oka moga. Prije nego počnemo, želio bih da uvedem jednu praksu, inša Allah, od noćas, pa vidjet ćemo koliko ćemo dugo izdržati. A to je, pokušat ćemo prije svakog predavanja da spomenemo nekoliko hadisa koji su nepoznati velikom broju ljudi muslimana, a oni su vjerodostojni, laki su za prakticiranje i nerijetko nosi sa sobom velike nagrade. Znači, pokušat ćemo prije svakog predavanja da spomenemo 2, 3, 4 ili 5 hadisa koji su vjerodostojni, a koji su izuzetno nepoznati širim masama. Prvi hadis koji ćemo večeras spomenuti, a ovo znači vrijeme koje sada potrošimo, to nam ne ulazi u ono što trebamo držati pola sata predavanje. Prvi hadis kojeg sam želio da spomenem jeste hadis Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, gdje kaže: "Istainu alal injahil hawaij bil kitman." Potpomozite se u rješavanju svojih potreba sa utajom i sakrivanjem toga. Zaista je moguća zavist u svakoj blagodati. Vjerujte, braću moja draga, da ja dosta puta konsultujem se sa ljudima, pa mi nekada ljudi kažu: nemoj, kaže Dervo, o tome nikome pričati. I vjerujte da je to velika stvar i nisam donedavno znao da tu ima potvrdu vjerodostojnim hadisima, da Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže: pomozite se u rješavanju svojih problema sa utajom tih svojih problema i potreba. Tako da, znači, to je jedan hadis. Drugi hadis kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "A'jazu an-nasi men 'ajaza 'ani ad-du'a'i wa abkhalu an-nasi men bakhila bis-salami." Zaista su, kaže, najslabiji ljudi, znači u smislu slabiji fizički, oni ljudi, kaže, koji su slabi u činjenju dovi. Dova nikoga ne košta. Znači, to je najjednostavnije nešto raditi, a ljudi su zapostavili dovu. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, znači najslabiji, najmlitaviji ljudi su oni koji su zapostavili dovu, a najškrtiji su ljudi koji škrtare u selamu, nazivanju selama. Također, kaže Allahu poslanik u vjerodostojnom hadisu, znači ovi svi hadisi su vjerodostojni, da ne citiramo, Šejh Albani rahmetullahi alejhi potvrdio vjerodostojnost svih ovih hadisa koje spominjemo. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Taimu šakir," onaj ko jede pa zahvaljuje, ima istu nagradu kao onaj koji posti pa se strpi na toj gladi. Onaj koji jede pa zahvali i bude zahvalan Allahu, ima, kaže, istu menzilu, istu deređu, isti stepen, istu nagradu kao onaj koji posti i strpi se na gladovanju. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Allah se smilovao svome robu koji progovori pa pametno progovori, pa feganim, ganima, znači, pa nešto zapljeni, znači uradi nešto korisno. Ali, kaže, smilovo se također i onome koji ušuti pa se spasi nečega što nije trebao kazati." Znači, kratko, jasno, govori kad trebaš govoriti, a šuti kad ne trebaš govoriti. Također, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "El mu'minu je'lefu wa ju'lefu. Wa la khayra fi men la je'lef wa la ju'lef. Wa khayru nasi enfe'uhum lin nasi." Kaže Allahu poslanik: "Mu'min je taj koji voli i koga voli.
Nema, kaže, dobra u onome ko ne voli i koga ne voli. Zaista su najbolji oni ljudi koji najviše koriste ljudima. Mu'min je onaj koji voli i koga voli. Nema hajra u onome ko ne voli i koga ne voli. Najbolji ljudi kod Allaha su oni koji najviše koriste društvu i ljudima. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam također. Jesu li vam poznati ovi hadisi? Zato vam i citiram da ih znate, braćo moja draga. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, čovjek će klanjati 60 godina namaz, a ni jedan mu namaz neće biti primjen. Zato kaže što nije upotpunjavao ruku, ili kaže nekad upotpuni ruku, a ne upotpuni seždu, ili upotpuni seždu, a ne upotpuni ruku. 60 godina, kaže, ni jedan namaz mu nije ukabuljen i primljen. I zadnja stvar, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ko upotpuni prazninu u safu, a ima predaja oko kojih se razilaze učenjaci da li su vjerodostojne, gdje kaže Allahov poslanik u ovom kontekstu, najbolja stopa koju koraci insan jeste da upotpuni, znači, prazninu u safu. Ali ovaj hadis je vjerodostojan gdje kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ko upotpuni rupu u safu, mjesto u safu prazno, kaže Allah će mu zbog toga podići jednu deređu i sagradit će mu kuću u džennetu. Dobro, to je bio, znači, uvod 5 minuta, od sad tek počinje predavanje, braću moje draga. U večerašnjem druženju, kao što ste čuli, počinjemo s jednim kraćim serijalom predavanja. A prije nego što počnemo, zaista govorim ovo iz ubjeđenja, da mi je drago što vas vidim, što ste na ovom predavanju i smatram da oni koji nisu došli večeras, da kako sam ja ovdje 3 godine, da nisu propustili predavanje sa više koristi za njih lično. Ne smatram da je ovo najbolje predavanje u smislu odgojnog karaktera, da će možda neko zaplakati slušajući predavanje, ali što se tiče, braćo moja draga, našeg ahireta, smatram da je ovo najbolje predavanje nakon 3 godine kako sam ja ovdje. Zato mi je drago što vas vidim ovdje i što slušate ovo predavanje. Govorit ćemo, braćo moja draga, o najbitnijem dijelu, najbitnijoj srži, najbitnijeg temelja, praktičnog temelja Islama. Najbitniji temelj Islama je šta? Namaz. A najbitniji dio u namazu je skrušenost. Argumentovat ćemo ono što smo kazali poslije. Izuzetno je mnogo, braću moja draga, razloga koji su me ponukali da govorim o ovoj tematici. Ja ću spomenuti neke razloge zašto. Jer je insan takav, kada mu spomeniš argumente i dokaze koji ukazuju na bitnost određene tematike, on tu tematiku dobro shvata i okoristit će se od njih. Zato ćemo mi spomenuti ukratko neke faktore koji ukazuju na bitnost ove tematike. Prva stvar, braćo moja draga, treba kazati da vaš predavač ništa bolji nije od vas po ovom pitanju. I vjerujte mi, tako mi Allaha, ja sam ovo predavanje pripremao prije možda 10 dana. I ja već od tada crpim koristi praktično u džami, znači od ovog predavanja. Tako znači da ja nisam potpuna osoba, već inšallah nadam se da ćete se i vi okoristiti kao što sam se ja već počeo okorištavati ovim predavanjem. Prva stvar, pogledajte samo, braću moja draga, u stanje nas, koji inšallah redovno obavljamo namaz, kako nam je namaz postao težak. A to nije ništa drugo, već plod za postavljanja skrušenosti u namazu. Također, pogledajte nas i naše obavljanje namaza, pa ćete vidjeti da mi to obavljamo zato što je to više običaj, a ne kao ibadet kojeg žudno čekamo kada će nastupiti. Ovo su, braću moja draga, činjenice i realnost. Ja bih volio da nije tako. Svako od nas neka se preispita. Također, pogledajte nas i naš namaz, pa ćete vidjeti da mi taj namaz doživljavamo kao jednu dobru priliku da se odmorimo u toku dana. Čovjek cijeli dan nešto radi, kaže, alhamdulillah, sad će namaz da se malo odmorim. Fizički da se odmori. I onda u tom namazu isplanira, ako je podne namaz isplanira, šta će do akšama raditi. Ako je eventualno jacija, isplanira sutra šta će cijeli dan raditi. Opet nedostatak skrušenosti. Pogledajte u stanje naših klanjača. Ja sam danas nakon malo bacio pogled posle džumije namaza po džamiji. Pa ćete vidjeti sve što ne treba da vidite. Neko razgleda, neko še češka, gleda ko je ušao. Ljudi se okreni se čovjek i gleda u namazu. Znači, braćo moja draga, izuzetno velika potreba je da se govori o ovoj tematici. Također, pogledajte u stanje ljudi koji klanjaju u džamiji. Pa ćete vidjeti, ljudi izlaze iz džamije nakon što su obavili namaz, a na njih taj namaz skoro da nije nikakvog traga ostavio. Ljudi nakon džamije odmah počinju lagati.
psovati, vrijeđati, gibetiti, nemimetiti. Do te mjere da iz vjerodostojni predaja sam čuo da čovjek kaže, nakon hudbe kaže bila Sergija i čovjek kaže dofaća iz sanduka da ukrade pare. A ne bi još da vam reknem neke druge činjenice. Čovjek sluša hudbu i trebao je da tu, hajde kažemo, imanski se malo ojača, pa kad iziđe makar jedno 10 minuta da strpi se, da ne slaže ništa, da nikoga ne vrijeđa, pa da ništa i ne ukrade. A već on odmah dok je obuku cipele i sanduka da drpi što god. To ukazuje, braću moja draga, da obavljanje namaza je postalo rutinsko, da mi ne uzimamo iz tog namaza nikakvu pouku. Također, pogledajte nas i naše stanje u namazu. Koliko puta nam se desi imam uči u namazu suru koju mi znamo. Nekada ne znamo šta on uči, znači ne znamo to na pamet, pa naš šeitan za šalta ne znamo šta je učio. Ali koliko puta se desi imam uči suru koju mi znamo na pamet. Ali čovjek te poslije namaza pita šta imam učio? Pa kažeš ti nemam pojma, Boga mi šta je učio. To je realnost. Ja ću vam postaviti uvjete. Noćas na jaci, pokušajte se preispitati koliko ste u namazu svjesni onoga namaza. Pa ćete vidjeti odgovor, braćo moja draga. Također, mora da znamo da su ovo bitne stvari. Jer, braćo moja draga, onoliko koliko budemo u namazu prisutni, razmišljali o namazu, toliko će nam se upisati tog namaza. Sve mimo toga nam se ne upisuje. I zadnja stvar, moramo shvatiti, braću moja draga, da ovaj ders dolazi iz ljubavi prema nama. Zašto? Zato što smo mi na kraju krajeva najveći gubitnici. Ovaj ders se ne odnosi na čovjeka koji ne klanja, jer on i onako više nema ništa. Njega je šeitan toliko odradio da nema nikakvog gubitka. Mi smo na gubitku. Kod kuće abdestiš, pa se lijepo obučeš, pa dođeš sa autom ili dođeš pješici ili dođeš sa biciklom, pa pokisniš, pa čekaš tamo 10 minuta, klanjaš sunnete sve i na kraju klanjaš taj namaz u kojem nisi prisutan i ništa se od tog namaza ne upiš. To nisu moje riječi, to su riječi Božijeg poslanika. Gdje si bio? Niđe. Šta si radio? Ništa. Zato ja govorim ovo, braću moja draga, nama, da se mi okoristimo. Ovaj ders nije upućen ljudima koji ne klanjaju. Ovaj ders je upućen nama koji klanjamo. Mora da znamo, braću moja draga, da Allah Dželešanu u Kur'an nas obavještava na mnogo mjesta kako je šeitan dao obećanje uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala da će zavoditi njegove robove. I vidimo da je izuzetno uspješan u tom poslu. I Allah Dželešanu mu je dao odobrenje i on će zavoditi ljude do sudnjega dana. Mnogo je tih ajeta, ja sam pripremio ovdje dva duža ajeta, u kojima se spominje kako je šeitan spomenuo da će dolaziti ljudima i s lijeve strane, i s desni, i s prijeda, i sa zada, da će ih nagovarati da režu životinjama uši, da će ovo, da će ono mijenjati Allahova stvorenja. To je šeitan, znači, kazao da će činiti i on to čini, braćo moja draga. Normalno, šeitan u tom svom dugogodišnjem iskustvu zna šta je najbitnije i gdje najviše treba da napada čovjeka. Jeste njegov namaz. Zašto, braćo moja draga? Jer on zna kolika korist proizilazi iz ispravno obavljenog namaza. Zato ćete vidjeti da on izuzetno mnogo radi na tom polju. Sada mi to ne vidimo, ali vidjet ćete sada kad ja počnem selektirati malo, vi ćete primijetiti koliko on truda ulaže na ljudima koji dolaze u džamiju. Pa primjer radi. Šeitan, radeći sa ljudima, možemo kazati, ili gledajući, znači, u stanje ljudi oko nas, vidjet ćemo da se ljudi dijele u četiri skupine. Imamo skupinu ljudi koji je toliko šeitan zaveo u dalalet, da nikada Allahu subhanahu wa ta'ala ne padaju na seđdu. Osim možda Bajram ili eventualno neka teravija. I to je njegova ekipa, to su njemu najdraži. To je njegova ekipa. Oni su pod njegovom zastavom. Imamo ljudi koji su malo otpora pružili. Ovi, znači, ne pružaju nikakav otpor. Ništa. Kako god šeitan svira, oni tako igraju. Ima ljudi koji su malo pružili otpora, pa on nekad klanja sabah, akšam, jaciju, ali kod kući. Ne može on privali da dođe u džamiju. Klanja kod kući. Ali, braćo moja draga, pokazujući dijelima, ti ljudi nemaju ništa od tog namaza. Zašto? Zato što trag namaza treba da se manifestuje na našim ponašanju. A kada pogledaš u te ljude i njihovo ponašanje, vidiš da oni od tog namaza nemaju ništa. Imate treću skupinu koji su još malo više otpora dali. To su oni koji dođu u džamiju. Oni su malo dali više otpora, pa oni i abdesti. Pa im nije teško ustati na saba. I dođu u džamiju, odazovu se ezanu. Ali dođe čovjek, stani na sred džamije i šta radi? Gleda komiče prsta.
gleda ko diže ruke, gleda u koga su troljavi čarapi, gleda šta piše na džami gore na njim lusterima, gleda kakvo je vrijeme, gleda ko je ušao, gleda ko je izišao, sve gleda. Šeitan ga potpuno odradio. I on se probudi u namazu kad mu hođa rekne selamu alaikum, on se trzni i on selam preda. Ali on cijelo vrijeme uopšte nije u namazu. I imate četvrtu skupinu. Znači mi svi treba da se preispitamo kojoj skupini pripadamo. Ja neću selektirati, ja mogu sebe selektirati. Imamo četvrtu skupinu koji su još više truda uložili. Ali oni trpe najveću štetu. Koji su ljudi uspjeli doći u džamiju, odazvati se muezinu, doći, namirisati se, abdestiti i dođi i on skrušeno gleda u mjesto obavljanja namaza, ali braćo moja draga, od početka namaza do kraja namaza on ne zna uopšte šta je učio u namazu. Ni zna šta je hođa učio kad klanja za hođom, niti kad on klanja sam, nema pojma šta je klanjao. On je najveći gubitnik. A ja se nadam da većina nas potpada pod tu kategoriju. Da se skrušeno, znači sve dali smo čitav otpor šeitanu, ali smo na zadnjoj onoj, hajde da kažemo, deređi, pali i nemamo na kraju krajeva u velikom broju slučajeva ništa od našeg namaza. Što se manifestuje, braćo moja draga, ovo ja ne govorim iz zavija, neću ulaziti u nečije srce, ali se manifestuje na našim dijelima. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَاَقِمِ الصَّلَا إِنَّ صَلَاتَ تَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. Obavljaj namaz, zaista namaz odvraća od loših dijela. Ako, ali koji namaz? Namaz u kojem si učio i razumiješ i razmišljaš onome što si učio, gdje si napunio svoje baterije, i jake nabudu, i jake nestein, tebe obožajem i tebi se pokoravam. Kako onaj koji je to kazao iz srca može izići i staviti ruku i ukras nešto iz sanduka? Ne može. Nemoguće. Iziš pred džamiju i onda kažeš taj daja valja, ovaj brat ne velja, ovaj brat vako, onaj nako. Ti ne znaš šta si klanju, da si ti klanju, da je tvoj utikač, da je tvoja baterija bila napunjena. Ne bi ti tako brzo se isprazna. Ili ti ne velja, kupuješ kineske baterije, ne velja ti iman. Nešto nije u redu s tobom. Za 5 minuta da ti baterija prazna budi. Mobitel, ako ne može trpiti 3 dana, kaj ne velja baterija, mijenjaj. Pa mijenjaj bateriju svog imana, ako ne može držati od podne do ikindije, nije nešto u redu s tobom. Čovjek iziđe pred džamiju i krade iz... Šta je njegov namaz ostavio traga na njega? Pogledajte kako Allahu poslanik alejselatu vesselam govori o toj skrušenosti, da je to, braćo moja draga, naša stvarnost, da je to prva stvar koja će se izgubiti iz ovog ummeta. To je hadis koji također skoro nismo svi čuli. Kaže Allahu poslanik alejselatu vesselam u hadisu koji zabilježi imam Taberani od Ebu Darda radijallahu ta'ala anhu, hadis u vjerodostojnosti potvrdio šejh Albani, kaže Allahu poslanik alejselatu vesselam, "Awwalu shay'in yurfa'u min hadhihi al-ummati al-khushu'u hatta la tara fiha khashi'an." Prva stvar koja će se, kaže, izgubiti u ovom ummetu jeste skrušenost do te mjere, kaže, da ćeš doći u džamiju pa nećeš vidjeti ni jednog čovjeka da skrušeno klanja. Također pogledajte samo koliko ova vjera tom segmentu pridaje pažnje, braćo moja draga. Vidjet ćemo tamo kuranski ajete ili suru Al-Mu'minun, koja počinje riječima Qad efleha al-Mu'minun. Uspjeli su mu'mini. Uspjeli su mu'mini. Pa se u čovjeku javlja ona želja. Gospodaru, ko su ti mu'mini koji su uspjeli? Kaže Allah Jelšanu, Qad efleha al-Mu'minun. Uspjeli su, postigli su što želi mu'mini. Glagol u prošlim vremenu. Qad efleha, gotovo, oni su uspjeli. Pa čovjek kao da se zapita, gospodaru, ko su ti mu'mini? De nam daj njihova svojstva, da se mi pokušamo ravnati po tim svojstvima. Prvo svojstvo, قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Oni koji svoj namaz ponizno i skrušeno obavljaju. Prvo svojstvo, braćo moja draga. Je li mislite da ga je uzvišeni Allah spomenuo zato što ima nešto bitnije od njega? Ne, braćo moja, zbog njegove bitnosti. Neko će kazati, pa dobro, možda se to odnosi na redovno obavljanje namaza, možda ima neko tumača Kur'ana da je to kazao. Ne, braćo moja draga. Tek na 9. ajetu Allah Đelešanu kaže وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِذُونَ. Znači opisuje Allah Đelešanu ko su ti mu'mini, pa tek u 9. ajetu kaže a to su oni koji redovno namaz obavljaju. A na prvom mjestu šta kaže? Oni koji skrušeno namaz obavljaju. Uspjeli su mu'mini. Koji mu'mini? Prvo svojstvo, prva osobina. Oni, kaže, koji skrušeno svoj namaz obavljaju. Jeste sad shvatili koliko je mjesto skrušenosti u islamu?
možemo još spomenuti argumenta koji ukazuju koliko mjesto skrušeno zauzima u islamu. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji zabilježio imam Ebu Davud od Ammar ibn Jasira radijallahu ta'ala anhu, da je kazao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: inna ar-rajula la yansarifu wama kutiba lahu illa 'ushru salatihi. Kaže, čovjek će, zna se desiti da čovjek iziđe iz namaza, kaže, a nije mu od njegovog namaza upisano ništa osim desetina njegovog namaza. Pa nastavlja Allahov poslanik, kaže, osim devetina, osim osmina, osmim sedmina, šestina, petina, četvrtina, trećina i polovina. Znači, ima ljudi koji klanja danas pet puta dnevno i u svakom namazu ima po desetinu. I kad ti, znači, uzmeš pet desetina, on faktički u ti pet namaza nema ni jednog pola namaza. To je hadis, braćo moja draga, koji se bilježi imam Ebu Davud, a njegovu vjerodostojnost je potvrdio Šejh Albani rahmetullahi alihi. Kada ne bi bilo drugog argumenta koji ukazuje na mjesto skrušenosti u namazu osim ovaj hadis, vjerujte da bi bilo dovoljno da govorimo o ovoj tematici. Zato kažem, pokušajmo biti objektivni. Pokušajmo nakon namaza, dok smo još friški, sada već ne možemo, okasnili smo. Ali kada predaš selam, sjedi i sebi reci, e dobro, da vidim koliko sam ja bio prisutan u ovom namazu. Pa ćeš vidjeti, oh, ja isplanirao šta ću gdje sijat, kod koga ću sutra ići, gdje ću, pa vidio ovo, pa vidio ono, pa gdje ću ovako, pa šta. Pa ti vidiš da ti cijelo vrijeme nisi bio u namazu. Pokušajte, braću moja, ili druga stvar, pokušajte u namazu da se oduprijete šeitanu, pa ćete vidjeti. Fino kaže, imam i jake navudu, i jake nestajim, pa ti kaže, razmišljaš ti, gospodaru, tebe obožavamo. Sam dok to, ti znaš da si ti pošao razmišljati, gospodaru, tebe obožavamo, ti odjednom na baušteli malteršiš. Odjednom ti se vratiš, maliki jaumi din, gospodaru sudnjeg dana, ti se vratiš, počneš, kad odjednom te baci, ah, ti se skijaš, odjednom gore, odjednom dole, odjednom tamo, Znači, jednostavno šaltate non stop. Pokušajte se odbraniti, pa ćete tek shvatiti koliko prija, kada se niste branili, koliko ste propustili stvari. Ali sada čovjek ne razmišlja o tome i prepustiš se ti fino, kad hođa ka eselamu alaikum, a ti eselamu alaikum. Ne znaš, ni spručuje tehijat. Šta imaš od tog namaza? Imaš ono što je rekao Božji poslanik, alaihi salatu wasalam, koliko ćeš dobiti, znači procentualno ćeš dobiti onoliko koliko si bio prisutan u tom namazu. Zato, braću moja draga, mi ćemo kroz ovo naše druženje, ako Bog da, koji je serijal predavanja, i ja sam namjerno učinio da bude serijal, zašto? Zbog bitnosti tematike, braću moja draga. Govorit ćemo, podijelit ćemo stvari koje poboljšaju koncentraciju ili prisutnost u namazu u dvije skupine. Prvo ćemo govoriti o stvarima koje pribavljaju koncentraciju. Stvari koje kada budemo činili, ojačat ćemo skrušenost. A drugi put, znači, odnosno, kada završimo s tim stvarima, onda ćemo govoriti stvari koje dekoncentrišu čovjeka. Znači, imaju dvije stvari koje mogu uticati čovjeku na skrušenost. Imamo stvari koje, ako učinimo, pojačat ćemo koncentraciju i skrušenost. A imamo druge stvari koje nas napadaju i dekoncentrišu nas. Mi ćemo početi od onih stvari koje pribavljaju koncentraciju i skrušenost, a kada to završimo, možda bude i nakon jednog, nakon dva, nakon tri predavanja, onda ćemo početi sa stvarima koje dekoncentrišu čovjeka. Normalno, mi kao obavljači koji prakticiramo islam i koji obavljamo namaz, nama ne treba govoriti o vrijednosti namaza. Nama treba govoriti o vrijednosti skrušenosti. Ali evo, braćo moja draga, prisjetimo se malo kakvo mjesto zauzima islam, kakvo mjesto zauzima namaz u islamu, nakon što smo shvatili koliko mjesto skrušenost ima u namazu. Pa primjer radi, svi mi znamo, znači da ne bi spominjali argumente jer trebalo bi nam mnogo vremena, svi mi znamo da vjerodostojni hadisi govori da će čovjek na sudnjem danu prvo biti pitan za namaz. Pa kaže, ako bude primljen njegov namaz, primljena će biti ostala djela, a Boga mi, ako ne bude primljen namaz, neće biti primljena ni ostala djela. Također, ispravno obavljanje namaza je izuzetno dobar način praštanja grijeha, da se čovjek riješi grijeha. Pa svima je poznato na hadis primjera rijeke, da se čovjek pet puta kupa u rijeci, to je kao da pet puta obavlja namaz. Ili primjer vjerodostojnog hadisa, čiju vjerodostojnost je potvrdio Šejh Albani, koji kaže, u kojem kaže Allahov poslanik, čovjek kada stani na namaz, donesu se na njegovu glavu i njegova ramena njegovi grijesi, pa kada god ode na ruku i na seždu, sa njega grijesi spadaju.
To je znači namaz je velika prilika da se riješimo grijeha kojih imamo na izvoz. Kad bi se samo grijesi izvozili, Bosna bi mogla biti najveći proizvođač grijeha. Također, vrijednost namaza se vidi iz toga zato što je to bila posljedna oporuka Allahu poslanika njegovom ummetu. Zadnje što je kazao Allahu poslanik je bilo as-sala wa ma malakat aymanukum. Pazite na namaz, čuvajte namaz i one ljude koji su u vašem posjedu. Dvije stvari je preporučio Allahu poslanik kada je umirao, da se pazi na namaz i da se pazi na robove. Također, Allah Đelešanu u Kur'anu na mnogo mjesta hvali one koji klanjaju namaz redovno. Također, onaj ko obavi jaciju i sabah u džematu kao da je cijelu noć proveo u noćnom namazu. Također, čovjek koji abdesti pa dođi u džamiju s nijetom da obavi namaz, kao što je došlo u vjerodostojnim hadisima, kaže, on je zair kod Allaha, on je došao Allahu u posjetu, a kaže, onaj koji dođe kod nekog u posjetu ima pravo da bude počašćen. Blago se onome koji je došao Allahu Đelešanu u zijaret. Također, u vjerodostojnim hadisima je došlo da Allah Đelešanu se obraduje onome ko dođe u džamiju kao što se porodica obraduje čovjeku kada dolazi sa putovanja. I na kraju, kako Allahu poslanik prijeti onima koji ostavljaju namaz? Svi mi znamo hadise koji su vjerodostojni da je Allahu poslanik kazao ugovor između nas i nevjernika je namaz, koga ostavi počinjuje kufr. Šejhul Islam ibn Tejmije rahmetullahi alejhi u svojim fetvama kada govori o skrušenosti, braćo moja draga, normalno argumentujući to sve argumentima, kaže da je skrušenost jedan od vađiba u namazu. Veli broj uleme kaže to je pohvalna stvar, ali šejhul Islam ibn Tejmije na osnovu onih argumenta koje smo mi spominjali kaže vađib, obaveza je, znači da čovjek bude skrušen u namazu, što znači ako čovjek ne bude skrušen, će biti griješan. Pogledajte primjera radi još jedan hadis koji ukazuje na mjesto skrušenosti u namazu. Hadis koji zabilježi imam Ebu Davud sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, Allah je propisao 5 namaza, pa ko bude lijepo abdestio za te namaze, pa koji bude klanjao u njihovom namaskom vremenu, pa ko bude upotpunjavao ruku i seđdu i hušu, skrušenost, on kaže ima obećanje od Allaha da će mu oprostiti. A kaže ko ne bude činio tako, Allah Đelšanu kaže ili će ga kazniti ili će mu oprostiti. Ali pogledajte, ko bude, kaže, upotpunjavao ruku i seđdu i hošu, ko bude skrušeno obavljao te namaze, ima obećanje od uzvišenog Allaha, a njegova obećanja su apsolutna istina, da će mu Allah Đelešanu oprostiti grijehe. Prve generacije, braću moja draga, su prezirale ono na čemu se mi danas nalazimo, a to je da je čovjek skrušen svojom vanjštinom, gleda skrušeno, a da su njegove misli negdje daleko. Zato kaže Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, čuvajte se licemjerne skrušenosti. Pa kažu prisutni, šta je to licemjerna skrušenost? Kaže, to je skrušenost da vidiš čovjeka, njegova vanjština skrušena, a njegovo srce, kaže, nigdje. Toga se, braću moja draga, bojim za nas. Pogledajte prve generacije, kako su oni bili prepoznatljivi po tim stvarima. Kaže jedan tabi'in koji se zove Kajs ibn Abad. Kaže, sjedio sam u džami Božijeg poslanika, ali se letuo sam, pa je ušao čovjek. Pogledajte opisa. Ne kaže, imao je dobro dijelo, mobitel, ovo, ono. Kaže, na njegovom licu su se primjećivali tragovi skrušenosti. Kaže, pa je ušao čovjek, klanjao 2 rekiata, kaže, ashabi koji su već, to je tabi'in, govori ono, sam, kaže, kada je on ustao, izišao iz džamije, kaže, oni, ovo je dženetlija ljudi. Kaže, pa za njega je Božiji poslanik rekao da će biti u dženetu. E to je ta insan. U njega dok je ušao na vrata, kaže, ušao je čovjek u džamiju, na njegovom licu su se vidjeli tragovi skrušenosti. Pa kaže, pa sam ja ustao za njim, pa sam mu rekao, pa ja se kaj malo družio s tobom, ovi, kaže, ashabi, tvrdi da su čuli poslanika da se ti dženetlija. To je jedna duža priča koju možemo inšal neka drugi put ispričati. Radi se o ashabu Abdullahu ibn Selamu. Ko je Abdullah ibn Selam? Zna li ko od vas? Jedan, mašal. To je ashab, svi to znate, samo ne pamtite imena. To je onaj ashab koji je bio židov i to bio njihov, znači monah. Bio je najučeniji među njima, pa kada je došao Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, primio je islam, pa je rekao Allahov poslaniku, Allahov poslaniće, pozovi židove, a mene sakri u drugu prostoriju. Pa kaže Allahov poslanik, šta vi mislite o tom i tom? Pa kažu, to je naš najučeniji, najbolji, najpobožniji, ovo, ono. Kaže Allahov poslanik, a šta ako bi on primio islam? Nemoguće, kaže, nemoguće. A on njega iz druge prostorije, dođi, kaže, ja sam prihvatio islam, kaže, bojte se Allaha, prihvatite islam, jer i vi znate da je on poslanik.
kaže, ti si najgori, ti si naj, od najgore soja, od najgore roda, ti si najnepobožniji, odjednom promijenili ploču. E to je taj, braćo moja draga, Asab, zato kaže, Sad ibn Abi Waqqas, kaže, ne znam da postoji čovjek na zemaljskoj planeti, znači u tom periodu kada mu je Božji poslanik obećao dženet, osim Abdullah ibn Salam. Ima mnogo hadisa u kojima stoji da je Allah poslanik alihi salatu wasalam obratovao ovoga ashaba džennetom još dok je bio na dunjalku. Mu'az ibn Džebel radijallahu ta'ala anhu, ko je bio Mu'az ibn Džebel? Prijedvodnik ulemi na sudnjem danu, zbog svog ilma i svog znanja, kada je nastupila mu smrtne muke, kažu ljudi koji su bili oko njega, oporuči nam kod koga da uzimamo znanje. Kaže, uzmajte znanje o četvorici. Pa je spomenuo na kraju Abdullaha ibn Selama i kaže, njemu je poslanik obećao džennet još na dunjalku. To je, braćo moja draga, ona predaja koju smo spomenuli kada je čovjek ušao u mesdžid, taj Abdullah ibn Selam, ta predaja je zabilježena kod Buharije i kod Muslima. Pogledajte njihov odnos naspram namaza i naš odnos naspram namaza. Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže u hadisu koji je zabilježen imam Budavud sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, o Bilale, ustani i odmori nas namazom. A mi kažemo, ustani, gdje da klanjamo da se odmorimo od namaza. Oni su se odmarali u namazu, a mi se odmaramo od namaza. Zato, braću moja draga, počinjemo napokon, nakon ovog malo dužeg uvoda koji je bio neophodan, počinjemo ako Bog da sa spominjanjem stvari koje pribavljaju skrušenost u namazu. Kada završimo sa njima, inšala, spominjat ćemo izuzetno bitna tematika stvari koje dekoncentrišu čovjeka. Prva stvar jeste, braćo moja draga, da se čovjek pripremi za skrušeno obavljanje namaza. Znači, čovjek treba da se pripremi. Mnogo je stvari koje čovjek treba da poduzmi, pa kada dođe u taj namaz, da je se već pripremio. Ja tu imam primjer, najbolje se može to, hajde da kažemo, ilustrativno primjer navesti kao primjer motora ovih naših starih auta. Iako, kao što kažu proizvođači, ova novi auto, kad upališ ne trebaš ga zagrijavati, odmah vozi. Ali ova naša stara, a pošto smo i mi takvi, onda tako je to. Auto starije, kažu, preporučka, upališ, malo pustiš da odradi i ono kad odradi, onda ljepše ide. I jest. E tako i čovjek. Treba neke stvari da uradi prije namaza, kako kad stani u taj namaz, da je on već malo odradio, da je se pripremio. Pa primjera radi. U svim stvarima koje ćemo spomenuti postoji i 10. Postoji validni dokazi, ali zbog skučnosti vremenom samo ćemo ih spominjati bez dokaza. Čovjek treba da lijepo i potpuno abdesti. Da dođe u džamiju prije malo vremena, da malo sačeka prije toga namaz da se ispuši. Da ne dolazi žurno, već da ide smireno. Ako čuje da uči ezan, da ponavlja za muezinom. Neko će kazati, kako ima veze ponavljanje za muezinom skrušenost u namazu? Ima, treniraš se. Kako god počne ezan učiti, na kraju sam čuješ la ilaha illallah. Nisi za njim ponavljao. Kako god za njim ne možeš ponavljati, tako neš u namazu moći pratiti namaz. Znači, pripremaš se, ponavljaš za muezinom. Kada uđeš u džamiju, klanjaš tehijetul mesdžid. Klanjaš sunnete. Braću moja draga, klanjanje sunneta je baš ovo zagrijavanje motora. Da te malo šeitan izboksa ono i na fili, ti se malo tu već sa njim poboksaš, kad staneš u farz, već ono ni svoje folove, golove, posio si ti šta si imao, otišao si, uradio si i nema on više plaho neki aduta. Znači, da te malo izboksa u toj na fili, kad doješ u farz, završena priča, više nema šta. Znači, da klanjaš na filu, pa da iskoristiš vrijeme između ezana i kameta, da uputiš Allahu dovu, pa da doviš da ti Allah olakša sve to. A sve to veza, sve to jačanje vezi. Pa kad uđeš u saf, da poravnaš safove, da ne imaš šupljini, jer ako budeš šupljini, to će biti marširanje, to će biti kolo šeitana će igrati oko tebe. I sve su te, braćo moja draga, stvari koje čovjeka pripremaju da on kad stani u najfarz, za koji će biti odgovoran, da već bude pripreman, da njegov motor već bude pripreman. A ne upališ odmah i mi stojimo, čekamo pred džamijom, klanjaju ljudi sunnet, a mi najbolji muslimani, mi stojimo pred džamijom. Pa ljudi klanjaju sunnet, pa jasmin i ono tamo sve svoje izbifla i kad i kamet počne, a mi poleti, pa doješ u džamiju, tu ti izdišeš, dva rekata se sklanja. Ne zagrijan ti motor, habibi, nisi se pripremio, a da si ti sjedio, pa zikrio, pa ponavljao, drugčije bi, Bogam, kad ti ustaneš, šeitan te već u na fili izboksu, tamam, i on se izbacu i završena stvar. A mi dođeš, štaš ti dođeš, frišak, ono pričao tamo, ili o nekom bratu, ili o daj ti dođeš u namaz, a cijelo vrijeme ti analizira. A jes, brate, ona jest, ona nije, gore, dole, eselamu alaikum, gdje si bio niđe, šta si radio, ništa. Ja znam da je to vama smiješno, da ja malo sad glumim, ali vi se prispitajte, pa ćete vidjeti da smo mi svi takvi, ne vi, nego svi, braću moja draga. Druga stvar.
nakon znači tog nekog pripremanja, smireno obavljanje. Sad smo došli gotovo, sad smo u namazu. Smireno obavljanje. Braćo moja draga, uzmite sebi jedno veliko pravilo. Skrušenost i brzo klanjanje su dvije stvari koje se nikad neće do sudnjeg dana spojiti zajedno. Brzo klanjati skrušeno ne može. Može samo sporo i može brzo, ali ne skrušeno. Ali brzo i skrušeno ne može. Ili sporo pa skrušeno, ili brzo pa neskrušeno. To vam je jedno veliko pravilo. Pogledajte praksu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam pa ćete vidjeti da je tako. Kaže Aisha radijallahu ta'ala, kada govori o poslanikovom namazu, kaže, pa je klanjao četiri namaza, četiri rekiata. La tes'el an husnihinne batulihinne. Nemoj pitati, kaže, o njihovoj ljepoti i njihovoj dužini. Ne u smislu se ona boji, nego nemoj pitati, to je toliko lijepo, to je toliko dugo. Nemoj, kaže, pitati. I to je bila praksa Allahovog poslanika i on je druge poziva u to, do te mjere. Da čovjeka kada vidi da klanja brzo, kaže, irđa fe salli fe inne kelem tu salli, hadisu Buhari i Muslimu. Čovjek ulazi kod Božijeg poslanika u mešćid. Božji poslanik sa sahabima, čovjek klanja pa brzo. Došao poslanik, kaže, selam alik. Kaže Božji poslanik, alikum selam. Vrati se i klanjaj, ti nisi klanju. Pa drugi put, pa treći put. Pa čovjek tri puta ga vraća Božji poslanik. I non stop ista riješ, vrati se i klanjaj, ti nisi klanjao. Čovjek kaže, ja sklanju. Šerijatski neispravno, habib. Nisi, kaže, klanja. Kaže, Allahu poslaniće, onaj koji te poslao sa istinom, tako ti onoga koji te poslao sa istinom, poduči me, kao ja Boga ne znam drugčije. E, kaže, kad staneš u namaz, doneseš početni tekvir, prouči fatihu, prouči nešto kuna, pa otiđi, kaže, na ruku, pa se smiri. Pa se vrati, kaže, sa rukua, pa se smiri. Pa otiđi na seždu, pa se smiri. Ali svaki put, pa se, kaže, smiri sjedeći, pa se smiri na ruku, svaki put, pa se smiri. To je, braću moja draga, namaz koji će ostaviti traga na čovjeka. Koliko mjesto ima u namazu ta, to brzo klanjanje, govori nam činjenica da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu kojeg zabilježi imam Ahmed Taberani sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je takvo klanjanje nazvao najvećom krađom. Najveća krađa, kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, esva un nasi serikaten, najgori ljudi koji kradu, najgori lopovi su, الذي يسرق من صلاته, onaj koji krade od svog namaza. Ko što i mi sada, da nismo čuli prošlog petka taj hadis, poslije mi pitao, kako šukrast od namaza? Nije rekao ko krade od komšije u namazu ili ko krade iz onih tamo sanduka, već kaže ko krade od svog namaza. Pa sad mi čudno, kaže, Boži poslaniče, kako se to može ukrast od svog namaza? Kaže Allahu poslanik, onaj kaže ko ne upotpunjava ruku, seđdu, a u vjerodostojnoj predaji onaj ko ne upotpunjava svoju skrušenost. To je najveća krađa koju je definisao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, da čovjek krade od svog namaza. Treća stvar, bojim se da vam neću odužiti i sa njom ćemo inšala završiti, iako ima izuzetno interesantnih stvari i poslije ovih trećih stvari. Jeste, braćo moja draga, kako čovjek može, znači, govorimo, kako možemo pribaviti koncentraciju namazu? Nakon što smo spomenuli da čovjek, šta, poduzme ono sve što treba prije namaza. Nakon toga da lijepo klanja smireno. Treća stvar, da se sjetiš smrti. Dobro, mi ćemo kazati, pa dobro, kakve veze ima smrt? Ima veze smrt, ali možda će neko kazati, ali postoji li neki konkretni argumenti? Mi svi znamo da je poslanik rekao, idite na kaburove, posjećujte kaburove, oni vas posjećaju na ahiret. To će inšala nama ojačati iman, pa ćemo bolje i klanjati. Evo, postavit ću jedno pitanje nevezano za predavanje. Ko je od vas, ali budite iskreni, u zadnjih 6 mjeseci maksus poduzeo putovanje da oču na neki od mezarluka samo da se okoristi? Samo da vidi da će on umrti jednog dana. Ja ću reći da ste vi, hajde da kažemo, čuvate svoje djela da nećete kazati. Iako sam ja rekao, budite iskreni. Trebate, braću moja draga. Nemojte misliti da ja to nešto često radim, ali treba. Otiđite gore malo na grijedu, maksus, biciklom, autom, upališ i fino gore odiš. Pa malo prohodaš. Pa vidiš onaj na onom je kaburu nacrta, da sjedi čovjek i malo pije. Onaj pije kafu, ali vidiš ti njih nema. Pa vidiš stotine ljudi, pa ti napadne, o, Boga mi mene čita. Pa vidjet ćete kako dođeš kući, pa nešto, svi gledaju u tebe, šta si to nešto mehak, šta si to nešto pokisu? Ništa sunčano napolje, a ti pokisu. Pokisu ti, znaš ti što si ti pokisu, bio si ti u svome stanu. Otiđite malo, otiđite malo. Jedan plodonosan način kako čovjek može
pojačati skrušnost u namazu i to je bila praksa Allahovog poslanika i pozivao je u to da se čovjek u namazu sjeti smrti. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu kojeg je zabilježio imam Dejlemi, od Enesa radijallahu ta'ala anhu, a njegovi radostojnosti potvrdio Šejh Albani, kaže Allahov poslanik, sjetite se smrti u namazu, to će vam, kaže, učiniti da obavite svoj namaz kako treba. Sjeti se smrti, kad to je hoš Allahu ekber, kažeš, ovo je možda zadnji namaz. Zato kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu kojeg je zabilježio Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, idha kumte ila salati salli salate muwaddi'in, kada ustaneš klanjat namaz, kaže, klanjaj namaz onoga koji se oprašta. Zamisli da si to zadnja dva rekiata, još nikad u životu niješ klanjat namaz. Gotovo. Nakon toga ćete u kabur i gotovo. Pa ćeš vidjeti kako će to djelovat na tebe. Džaba šitam boksa, malterisat, ali kakvi znaš ti da ćeš i ti malterisat. Nema tu. To je izuzetno plodonosan način, braćo moj, i da nije bio plodonosan, ne bi ga preporučio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. Zato kažem generalno, kada bi se mi češće prisjećali smrti, bili bi bolji u svakodnevnom životu između se nas, braći, a bili bi bolji prema svojim porodcima i bili bi bolji prema našim gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala. I na kraju, vezuje se za ovu tematiku, dosta puta, braću moja draga, ne osjećamo tu blagodat Allaha prema nama, što je još pred nama vrijeme da možemo taj namaz klanjati. To se povezuje sa ovom tematikom smrti. Jer jedne prilike, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kao što je zabilježeno hadisu Taberanija od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže, prolazi u jedne prilike i pokraj kabura. Pa kaže ashabima, čiji je ovo kabur? Kažu, to je kabur tog i tog. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, dva rekiata, kaže, koja vi prezirete, ono u smislu, šta je dva rekiata? On pokazuje njegov kabur, kaže, volio bi da i pridoda u svesku, u defter svojih dobrih dijela više nego dunjaluk i sve što je na njemu. Samo dva rekiata. A pred nama je, braću moja draga, otvoreno, klanja ako Bog. Samo dva rekiata. Zato kažem, čovjek dosta puta bude nezahvalan i ne razmišlja o tome. Normalno, insan ko insan, dok nešto ne izgubi, ne zna tu cijent. Ali evo, dolazi taj nevir, dolazi ta opomena, dolazi neko ko upozorava, podstiči, spominje te hadise. Zašto da moramo svaki put, hajde da kažemo, privrniti kolan na istoj rupi? Pa nauči, brate, ako ide neko ispred tebe pa se prevrnu, pa nemoj ti ići tuda. Pa ako onaj koji je spomenuo poslanik bi volio da klanja dva rekiata više nego dunjaluk, pa što moram ja čekat da ja budem u kaburu pa da sutra kažu on bi sad volio? Pa idem već danas klanjati. Idem danas već obaviti taj namaz onako kako se od mene traži. Molim Allah dželešanhu da ono što smo čuli bude dokazom za nas, a ne protiv nas. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti u ovim teškim momentima i u ovim teškim vremenima. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milosti na sudnjem danu, da pomogli našu braću muslimane, našu braću muđahide, magde bili. I na kraju, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ente, astaghfiruke wa atubu. Yajlu al-hayat al-faniya. السرائر بادية آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية كل الخلائق حاضرة كل السرائر بادية يوم القيامة أكرمت كل العقول الواعية والناس فوق صراطهم مصبوبة أو نادية يوم القيامة أكرمت كل العقول الواعية والناس فوق صراطهم مصبوبة أو نادية فيها عداة أظلموا فيها جنود طاغية فيها نفوس أظلمت أظلمت فيه القلوب اللاهية الآخرة لا بد يوما آتية كل الخلائق حاضرة كل السرائر بادية آمنت أن الآخرة لا بد يوما
أن آتية كل الخلائق حاضرة كل السرائر بادية.